Na severu Srbije prosek je 52.577 dinara, a region sa najmanjom zaradom je zapadni, gde je prosek 40.080 dinara. Između su region Vojvodine sa 45.799 i južni i istočni region sa zaradama od 40.734 dinara. Prateći statističke podatke, čini se da se razlike u prosečnim zaradama smanjuju, kada se zna da se tokom prethodnih godina ta razlika kretala i do 20.000 dinara. Inače i dalje se beleže velike razlike od opštine do opštine koje se kreću i do 50.000 dinara. Tako je prosek u opštini Trgovište u avgustu bio oko 25.000, a u opštini Surčin preko 83.000. Prema podacima statistike, Pčinski okrug je uvek pri dnu tabele, iako je u avgustu na samom dnu Jablanički okrug. Zarade u našem okrugu kretale su se od 25.000 do 37.000 dinara. Pčinska oblast 35.663, grad Vranje 37.567, Vranje 38.464, Vranjska banja 31.473, Bosilegrad 34.613, Bujanovac 33.841, Vladičin Han 25.100, Preševo 38.056, Surdulica 38.039 i Trgovište 24.858 dinara.